Učenici dramske sekcije osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj izveli su predstavu Žalošćena porodica u pozorištu u Novom Kneževcu. Novokneževačka publika imala je priliku da vidi ovo komediografsko delo u kome je pisac Branislav Nušić dao galeriju lica male pameti koje se takmiče lažnim cinizmom u iščekivanju nasljedstva koje trebaju međusobno da podele. Prema rečima učenika 8. razreda Ivana Tomasa, koji u predstavi tumačio lik Agatona, samo delo treba da ukaže ljudima na mane pohlepnosti i koristoljublja kako bi ljudi postali svesni njih i popravili svoje ponašanje. Mi smo radili ceo marketing oko predstave. I nekako bili smo uzbuđeni svi do same predstave, a kad je došao trenutak da treba da izvedemo komad pred publikom, bili smo malo uplašeni i bojali smo se da ćemo pogrešiti, ali kada smo stali na scenu i videli publiku, strah je skroz nestao i bili smo jako zadovoljni i srećni zato što se tu nalazimo. Ove godine smo počeli da se spremamo, mi smo hteli da započnemo da glumimo, a nastavnica odabrala komad. A reci mi, koliko vas je ukupno bilo u radu ove, za spremanje ove pozorišne predstave? Oko 15. Da li bi nešto još želeo da istakneš, da dodeš? Da nam je bilo jako zanimljivo i da bi želeo da nastavim da glumim. Nastavnica srpskog jezika i rukovodilac dramske sekcije Dušanka Dimitrov rekla je u razgovoru da je ideja za pripremanje predstave potekla od samih učenika, a da je njen predlog bio da se izvede delo Branislava Nušića Ožalošćena porodica. Inicijativa je potekla od učenika samih koji su želeli da oformimo dramsku sekciju u početku kako bismo se zabavili i kako bismo na neki koristan način utrošili svoje slobodno vreme. Pripremali smo je duži period. Oni su bili zadovoljni, dobro smo se zabavljali na probama. Eto, žao nam je samo što smo to kasno počeli, mogli smo to malo duže raditi, malo više predstava pripremiti. Predstava koja je izvedena tog dana na Kneževačkom pozorištu imala je i humanitarni karakter. Sam novac koji je prikupljen dobrovoljnim prilogom uplaćen na račun za lečenje naše male sugrađanke Višnje. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Visina vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 198 cm, dok je izmerena temperatura vode iznosi 19,2 stepena Celzijusa. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vreme praćeno kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 12 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 22 stepena. Duvaće jugoistočni vetar jačine do 11 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 80%. Intenzitet UV zračenja bit će umeren i dostići će vrednost 4 UV indeksa. Osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i respiratornim oboljenjima savjetuje se izvesna opreznost usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika. Očekuju se meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, nervoze i bolova u kostima i zglobovima. Svim učesnicima u saobraćaju savjetuje se koncentracija.